Da li ste znali da se tik uz obalu Zapadne Evrope, skrivena u međunarodnim vodama, odvija operacija koja je, prema najnovijim obaveštajnim izveštajima, ostavila najmoćniji vojni savez na svetu potpuno zatečenim? Zamislite neidentifikovane objekte koji mesecima krstare nebom iznad strogo čuvanih nuklearnih baza, baze u kojoj se smešta nuklearno oružje najviše klase, dok odbrambeni sistemi samo nemo posmatraju. Ko zaista upravlja ovim operacijama iz senke i da li je bezbednost čitavog evropskog kontinenta ugrožena na način koji niko nije mogao ni da predvidi? Ostanite sa nama do kraja, jer otkrivamo detalje šokantnog izveštaja koji menja sve što smo mislili da znamo o modernom špijuniranju i bezbednosnim rupama unutar NATO alijanse. A ono što se dešavalo iznad ključnih vojnih postrojenja šokiraće i najsumnjičavija. Pre nego što uronimo u ove neverovatne detalje, obavezno lajkujte ovaj video, podelite ga sa prijateljima i napišite u komentarima šta vi mislite, da li je moguće da najmodernija odbrana ne može da zaustavi ovakve pretnje. Vaše mišljenje nam je izuzetno važno, zato ostavite komentar i obavezno se pretplatite na kanal kako ne biste propustili nastavak ove ekskluzivne priče. Pogledajmo šta se zapravo dešavalo iza zatvorenih vrata zapadnih obaveštajnih službi i kako su tajanstveni brodovi uspeli da stvore mrežu koja je duže od godinu dana nadgledala samo srce evropske odbrane. Mediji uveliko prenose šokantne podatke iz najnovije analize Međunarodnog instituta za strateške studije, koja je izazvala ozbiljnu uzbunu u strukturama NATO saveza. Prema tvrdnjama istraživača iz ovog prestižnog instituta sa sedištem u Londonu, Rusija je tokom perioda od punih 18 meseci sprovodila koordinisanu, visoko sofisticiranu kampanju nadzora evropskih nuklearnih objekata i strateških vojnih ciljeva. U izveštaju se navodi da su za ove potrebe korišćene bespilotne letelice koje su lansirane direktno sa brodova iz takozvane flote iz senke, grupe trgovačkih i teretnih plovila koja se povezuju sa ruskim interesima. Detaljna analiza čak 144 odvojena incidenta, zabeležena u više od 10 evropskih zemalja, pokazuje da su ove aktivnosti započele krajem 2024. godine i da su se odvijale u ambijentu koji su istraživači opisali kao značajan stepen nekažnjivosti. Evropske vlasti i vojne komande bile su prema navodima medija koji se pozivaju na ovaj izveštaj često potpuno zatečene i bez adekvatnog pravovremenog odgovora na prisustvo nepoznatih letelica u svom vazdušnom prostoru. Kako prenose zapadni izvori, dronovi su više puta primećeni i dokumentovani iznad ključnih vojnih baza, aerodroma i strateških čvorišta, ali uprkos očiglednom narušavanju bezbednosnih zona, nijedna od ovih bespilotnih letelica nije oborena, niti zaplenjena od strane zapadnih armija. Ova činjenica je, prema zvaničnoj oceni istraživača, ukazala na ozbiljne, duboke i sistemske slabosti u protivvazdušnoj odbrani zemalja članica NATO saveza, koje su očigledno prilagođene tradicionalnim vojnim pretnjama, dok su ostale ranjive na asimetrične metode nadzora. Među najvažnijim i najosetljivijim metama koje su bile izložene ovim preletima izdvajaju se vazduhoplovna baza Kraljevskog vazduhoplovstva RAF Lakenheath u engleskoj grofoviji Suffolk. Postrojenje koje se u tom specifičnom periodu
intenzivno pripremalo za smeštaj i raspoređivanje američkog nuklearnog oružja, kao i francuska baza nuklearnih podmornica Toulon u Bretanji, koja predstavlja temelj francuskog strateškog nuklearnog odvraćanja na moru. Dakle, Vladimir Putin je duže od godinu dana špijunirao Evropu. Iako su incidenti izazvali duboku zabrinutost unutar bezbednosnih krugova, britanske i francuske vlasti su odlučile da javno ne optuže direktno Rusiju za ove specifične upade, birajući diplomatsku opreznost i izbjegavanje direktne eskalacije u javnom prostoru. Međutim, viši saradnik Međunarodnog instituta za strateške studije, Charlie Edwards, javno je izjavio da su vlade država sa kojima su istraživači blisko sarađivali i razgovarali tokom izrade ove obimne studije u potpunosti podržale objavljivanje izveštaja u javnosti, iako su same zadržale zvanični zid ćutanja. Prema njegovim rečima, vrlo je verovatno da je Kremlj direktno koordinisao i usmeravao ove obaveštajne operacije bespilotnih letelica koje su obuhvatile teritoriju više od 10 članica NATO saveza, kao i neutralnu Republiku Irsku. Hronologija incidenata, koja je detaljno mapirana u izveštaju, otkriva širinu i kontinuitet ove operacije. Zabeleženi su dramatični preleti dronova iznad vojnih baza RAF Lakenheath i RAF Fairford u Gloucestershireu, kao i iznad još najmanje 2 američke vazduhoplovne baze na tlu Engleske krajem novembra 2024. godine. Analitičari i istraživači koji su pratili kretanje plovila u tom periodu smatraju da je ovim dronovima moglo biti upravljano sa naftnog tankera pod nazivom Seasons 1, koji se u tom trenutku nalazio u vodama Severnog mora, nedaleko od obale Essexa, ili pak sa teretnog broda Have Dolphin, koji se u tim istim kritičnim danima kretao ka luci Hull. Isti izvori napominju da se operacija nastavila i u narednoj godini, pa je tako najmanje 5 bespilotnih letelica registrovano i locirano iznad pomenute francuske baze Toulon u decembru 2025. godine, dok su u neposrednoj blizini u teritorijalnim i međunarodnim vodama primećena 3 sumnjiva broda iz ruske flote iz Senke, koji su navigirali u zoni dometa letelica. Tehnička strana ovih operacija svedoči o primjeni naprednih taktika koje su prema procenama obaveštajnih stručnjaka razvijene i testirane tokom aktuelnog rata u Ukrajini. Dronovi su, kako se veruje, lansirani sa paluba civilnih trgovačkih brodova, koji su plovili sa potpuno isključenim transporderima za automatsku identifikaciju i praćenje, čime su postajali digitalno nevidljivi za standardne sisteme pomorskog nadzora, dok su pojedini brodovi služili kao primarne platforme za lansiranje i prihvat letelica. Druga plovila u ovoj koordinisanoj mreži korišćena su kao logistička podrška ili kao signalni repetitori, omogućavajući operaterima sa velike udaljenosti da zadrže stabilnu kontrolu nad dronovima koji su zalazili duboko u kopnenu teritoriju evropskih država. Iako su bezbednosne službe pojedinih zemalja, uključujući Nemačku saveznu policiju, vodnu policiju i belgijske snage, u više navrata vršile pretrese i inspekcije sumnjivih brodova, uključujući i pomenuti Have Dolphin, zvanični izveštaji pokazuju da opipljivi dokazi u vidu lansera ili samih letelica nisu javno prijavljeni kao pronađeni na samim palubama, što ukazuje na visok nivo operativne bezbednosti i sposobnost brzog prikrivanja tragova.
Uprkos odsustvu digitalnih materijalnih dokaza koji bi javno bili prezentovani, Međunarodni institut za strateške studije ostaje pri čvrstoj proceni da ukupni obrazac učestalosti i preciznost viđenja dronova ne mogu biti objašnjeni hobističkim aktivnostima, greškama u identifikaciji ili nasumičnim incidentima, već svedoče o sistematskoj kampanji sa jasnim vojnim ciljevima. Prema rečima stručnjaka, ciljevi ove dugotrajne operacije kombinuju detaljno mapiranje nuklearne infrastrukture zapadnih sila, prikupljanje obaveštajnih podataka o vremenu reagovanja protivvazdušne odbrane, proučavanje vojnih logističkih ruta i lanaca snabdevanja kao i elemente psiholoških pritisaka i ekonomskog iscrpljivanja kroz povremene smetnje u civilnom aviosaobraćaju. Tek u najnovijem periodu, usled pojačanih patrola, presretanja i privođenja sumnjivih plovila, posebno u basenu Baltičkog mora, zabeležen je pad broja registrovanih incidenata, što ukazuje da su evropske države počele da menjaju svoju odbrambenu strategiju i da aktivnije zatvaraju bezbednosne praznine koje su ruske službe prema tvrdnjama iznetim u izveštaju uspešno eksploatisale duže od godinu dana. Iako britanske i francuske vlasti nisu javno optužile Rusiju za incidente, viši saradnik ISS-a Charlie Edwards izjavio je da su vlade država sa kojima su istraživači razgovarali podržale objavljivanje izveštaja. Ovo je izuzetno važno. Zašto zemlje koje su bile mete ovakvog nadzora ne žele da optuže Rusiju? Razlozi su verovatno višestruki. Sa jedne strane postoji strah od eskalacije. Javna optužba bi mogla dodatno pogoršati i onako napete odnose i dovesti do otvorenog sukoba, a sa druge strane postoji i element srama. Kako zemlja članica NATO-a može javno da prizna da je bila bespomoćna pred nekoliko dronova? To bi ozbiljno narušilo kredibilitet kako same zemlje, tako i celog saveza. Ali hajde da budemo precizni. O čemu tačno govorimo kada kažemo ruske obaveštajne službe? Prema procenama ISS-a u pitanju su verovatno jedinice koje su specijalizovane za elektronsko izviđanje i psihološke operacije. One su koristile tehnike koje su razvijene i usavršavane tokom rata u Ukrajini. Rat u Ukrajini je, nažalost, postao poligon za testiranje novih vojnih tehnologija, a Rusija je iz tog iskustva izvukla jasne pouke. Jedna od njih je da se jeftini, lako dostupni dronovi mogu koristiti za izviđanje duboko iza neprijateljskih linija, čak i kada neprijatelj ima superiornu vazdušnu moć. Dronovi korišćeni u ovoj kampanji nisu bili obični komercijalni modeli koje možete kupiti u prodavnici. Iako ISS nije precizirao tačan model, procene sugerišu da su u pitanju sofisticirane letelice koje mogu da lete na velikim udaljenostima, da nose naprednu opremu za snimanje i da ometaju elektronske signale. Njihov domet prema nekim procenama iznosi nekoliko stotina kilometara, što im omogućava da budu lansirane sa brodova koji se nalaze daleko od obale, van domašaja konvencionalnih radara. Sada hajde da se fokusiramo na brodove. ISS je identifikovao nekoliko plovila o kojima smo govorili, koji su verovatno korišćeni u ove svrhe. Ovi brodovi su prema navodima ISS-a plovili sa isključenim transporderima. Transporderi su uređaji koji emituju signal koji omogućava drugim brodovima i obalskim stanicama da identifikuju brod, njegovu poziciju, brzinu i kurs. Kada je transporder
isključen, brod postaje nevidljiv za konvencionalne sisteme praćenja. Ali zašto bi neko isključio transponder? Postoji samo nekoliko razloga. Prvi je da brod želi da izbegne otkrivanje dok obavlja neku ilegalnu aktivnost, poput na primjer lansiranja dronova ka vojnim bazama NATO-a. Drugi razlog je da brod želi da izbegne piratske napade u opasnim vodama, ali Severno more jedva da je poznato po piratima. Treći razlog, koji je najverovatniji u ovom slučaju, jeste da su oni koji upravljaju brodom svesni da ih neko prati i da žele da otežaju identifikaciju. Mediji prenose da je, osim brodova sa isključenim transponderima, korišćeno i drugo plovilo koje je služilo kao repetitor signala. Šta to znači? Dronovi koji lete na velikim udaljenostima mogu imati problema sa održavanjem komunikacije sa svojom bazom. Signal može biti preslab ili ga mogu blokirati prirodne prepreke. Repetitori su ugrađeni koji primaju signal, pojačavaju ga i šalju dalje. Korišćenjem broda kao pokretnog repetitora, Rusi su mogli da kontrolišu dronove na udaljenostima koje bi inače bile nemoguće. Krenimo sada na mete ovih operacija. Prva i verovatno najvažnija meta bila je vazduhoplovna baza RAF Lakenheath u engleskoj grofoviji Suffolk. Ovo nije obična baza. RAF Lakenheath je jedan od ključnih objekata američkog ratnog vazduhoplovstva u Evropi. Ona je dom za nekoliko eskadrila lovačkih aviona, uključujući i F-15E, Strike Eagle i F-35A Lightning II. Ali ono što ovu bazu čini posebno osetljivom jeste činjenica da se pripremala za smeštaj američkog nuklearnog oružja. Prema otvorenim izvorima, a to prenose mnogi mediji, u ovoj bazi su raspoređene gravitacione bombe B-61-12. Ove bombe su posebno dizajnirane da budu nošene lovačkim avionima, a njihova snaga se može podešavati od 0,3 do 50 kilotona. Zašto je to važno? Zato što prisustvo nuklearnog oružja u bilo kojoj bazi čini tu bazu primarnom metom za svakog potencijalnog neprijatelja. Rusija je prema svemu sudeći želela da proveri da li su bombe zaista tamo, kakva je sigurnost oko njih, kako se kreću i koje su njihove slabosti. Preleti dronova iznad RAF Lakenheatha zabeleženi su krajem novembra 2024. godine, ali to nije bio jedini put. Istraživači su identifikovali više incidenata iznad ove baze tokom celog perioda. Međutim, nije samo RAF Lakenheath bio meta. Drugi objekat bio je RAF Fairford, takođe u Engleskoj. Ova baza je poznata po tome što jedan od glavnih centara za logistiku i transport američkog ratnog vazduhoplovstva. Tu se nalaze ogromna skladišta, uključujući i skladišta za municiju. Iako nije nuklearnog karaktera, svaka baza koja podržava logistiku nuklearnog oružja je od interesa. Istraživači takođe pominju još najmanje 2 američke vazduhoplovne baze u Engleskoj koje su bile meta. Međutim, nije precizirano koje su to baze. Mediji nagađaju da bi to mogle biti baze Lakenheath i Mildenhall, koje su tradicionalno bile dom za američke izviđačke i logističke jedinice. Ali ono što je najzanimljivije jeste da se u isto vreme kada su dronovi viđeni iznad ovih baza, u blizini nalazio teretni brod Hull Dolphin, koji se kretao ka luci Hull. Poklapanje u vremenu i prostoru je, prema rečima istraživača, previše očigledno da bi bilo slučajno.
Pređimo sada na Francusku. U decembru 2025. godine 5 bespilotnih letelica registrovano je iznad baze Toulon u Bretanji. Ovo je još jedna izuzetno osjetljiva lokacija. Toulon je baza francuskih nuklearnih podmornica. Ove podmornice predstavljaju ključni deo francuskog nuklearnog odvraćanja. One nose balističke rakete sa nuklearnim bojevim glavama i konstantno su na moru, spremne da odgovore na bilo koji napad na Francusku. Baza u kojoj se one snabdevaju, održavaju i gde se smenjuju posade je naravno od ogromnog interesa za svaku stranu obaveštajnu službu. Ono što je posebno zabrinjavajuće u vezi sa incidentom iznad Toulonga jeste činjenica da su u blizini primećena 3 broda iz ruske flote iz senke. 3 broda u isto vreme, na istoj lokaciji. To nije slučajnost, to je operacija. Rusi su prema svemu sudeći želeli da izvrše detaljan nadzor ove baze, verovatno kako bi procenili njene slabosti i kako bi razumeli obrasce kretanja podmornica. Ali nisu samo Britanija i Francuska bile na meti. Izveštaji pominju i prelete iznad vazduhoplovnih baze Kleine Brogel u Belgiji i Volkel u Holandiji. Ove 2 baze su od ogromnog značaja jer se na njima, prema navodima izveštaja, skladište američke nuklearne bombe B6112 u okviru programa NATO-a za zajedničko nuklearno naoružanje. Ovo je program u okviru kog zemlje članice NATO-a koje nemaju sopstveno nuklearno oružje mogu da skladište američko nuklearno oružje na svojoj teritoriji i da ga koriste u slučaju rata. Belgija i Holandija su 2 od tih zemalja. Sada se postavlja pitanje zašto ni jedan od ovih dronova nije oboren. Ovo je ključno pitanje koje ISS postavlja u svom izveštaju. Dronovi su više puta primećeni iznad vojnih baza i aerodroma, ali nijedan nije oboren niti zaplenjen. Oni ovo nazivaju strateškim porazom savezničke protivvazdušne odbrane. Razlozi su složeni. Prvi razlog su pravne i proceduralne prepreke. U mirnodopskim uslovima evropske zemlje su izuzetno oprezne kada je reč o upotrebi sile. Postoje stroga pravila angažovanja koja određuju kada i kako se može otvoriti vatra. U slučaju neidentifikovanih dronova pitanje je da li je legalno oboriti ih. U Nemačkoj, na primjer, zakon ne dozvoljava obaranje dronova koji nisu direktna pretnja po ljudske živote. Francuska ima slične zakone. I čak i kada postoji pravni osnov, postoji pitanje bezbednosti. Pad drona na civilne objekte mogao bi izazvati žrtve i ogromnu materijalnu štetu. Drugi razlog je dizajn same kampanje. Ova kampanja je majstorski osmišljena da ostane ispod praga koji bi pokrenuo kolektivni odgovor NATO-a na osnovu člana 5. Član 5 je ključni deo NATO sporazuma koji kaže da se napad na jednu članicu smatra napadom na sve članice. Rusija je slala nenaoružane dronove. Oni nisu nosili bombe, nisu pucali, nisu nikoga povredili. Oni su samo leteli i snimali. To je otežavalo bilo kakvu klasifikaciju napada i pravdanje snažnijeg vojnog odgovora. Treći razlog je, nažalost, arhaijska protivvazdušna odbrana evropskih zemalja. Ovi sistemi su dizajnirani za otkrivanje i uništavanje konvencionalnih vojnih pretnji, velikih, brzih aviona ili balističkih raketa. Oni nisu bili spremni za jeftine, male i niskoleteće dronove koji su se koristili u ovoj kampanji. Radar koji traži velike avione može lako da propusti mali dron koji leti na visini od nekoliko stotina metara. Charlie Edwards,
je u svom obraćanju istakao da je cela operacija počivala na osnovnom strateškom uvidu da je Evropa nemoćna protiv ovakvog oblika napada. Ali nisu samo vojni objekti bili pogođeni. Ova kampanja je izazvala haos i u civilnom vazdušnom saobraćaju. U nekoliko navrata aerodromi u Kopenhagenu, Minhenu, Briselu, Oslu i Viljnusu morali su da budu privremeno zatvoreni zbog prisustva dronova. Ovo nije bio samo vojni problem, to je postao i ekonomski i bezbednosni problem za milione putnika. Istraživači ISS su u svom izveštaju takođe istakli da je ova kampanja imala i jedan neočekivani efekat. Podigla je svest o važnosti protivvazdušne odbrane i dovela do povećanja budžeta za odbranu u nekoliko evropskih zemalja. To je na neki način bio i pozitivan efekat jer su vlade shvatile da moraju da investiraju u svoju odbranu. Ali ono što je najvažnije, ISS je upozorio da ova kampanja nije gotova. Rusija je samo privremeno obustavila operacije, ali će ih verovatno nastaviti čim se ukaže prilika. Zato je neophodno da Evropa bude spremna i da ne dozvoli da je ponovo iznenade ovakve pretnje. Na kraju da se vratimo na početak. Pitanje koje smo postavili bilo je kako je moguće da NATO nije oborio ni jedan od 144 drona. Odgovor je složen. Pravne prepreke, taktičke greške, arhajska oprema i nedostatak koordinacije. Sve je to doprinelo da Rusija bude nekažnjena. Ali ono što je još važnije jeste da je ova kampanja otkrila ozbiljne slabosti u odbrambenom sistemu Evrope. Slabosti koje će morati da se isprave ako želimo da budemo bezbedni u budućnosti. Ovo nije bajka, ovo je stvarnost. Stvarnost u kojoj neprijatelj može da nas nadgleda bez da mu išta možete. Stvarnost u kojoj vaša najtajnije baze nisu bezbedne. Stvarnost u kojoj pitanje nije da li će se ovo ponoviti, već kada će se ponoviti. I zato je važno da budemo informisani, da znamo šta se dešava i da zahtevamo od naših vlada da preduzmu odgovarajuće mere. Hvala vam što ste ostali do kraja. Ako vam se dopao ovaj sadržaj, lajkujte ga i podelite sa prijateljima. U komentarima napišite šta vi mislite o ovoj situaciji. Da li verujete da je Evropa spremna da se odbrani od ovakvih pretnji? Vaša podrška nam mnogo znači i motiviše nas da nastavimo da analiziramo ovakve teme. Ostanite bezbedni i informisani i vidimo se u sledećem izdanju.